Sastanak Dodika i Lajčaka trajao je izuzetno kratko, ali su imali dovoljno vremena jedan drugome da kažu suštinu. A suština je da Bosna i Hercegovina ima šansu i da napredak ka Evropi postoji. Republika Srpska sposobna je da odgovori na sve uslove koji budu postavljeni, rekao je predsjednik Dodik, napominjući da Srpska ostaje privržena i strateški opredjeljena za evropske integracije. Stanje u Republici Srpskoj institucionalnom smislu veoma stabilno i da se mi krećemo ka tome. Naravno, ovde i sam gospodin Lajčak će o tome vjerovatno nešto reći, je veoma važno nastaviti, provoditi reformsku agendu koja se odnose na ekonomska pitanja. Mislim da ne smijemo dozvoliti zastoje koji smo imali ili imamo na nivou, evo sada, parlamentarne skupštine koja nije ispunila svoje uslove vezano za uslove koje je postavio ranije MMF i da u tom zastoju gubimo svi. Ministar inostranih poslova Slovačke Miroslav Lajčak naveo je da je upitnik koji u BiH stiže 9. decembra konkretan korak na čije će odgovore Evropska unija, kako se nada, reagovati pozitivno. Svima je jasno da treba da se stvarno uspostavi jedan efikasan mehanizam sa jasnom podjelom nadležnosti, sa dobrom koordinacijom između državnog nivoa entiteta. To će se pokazati već tokom popunjavanja upitnika i ispunjavanja reformske agende koja vodi Bosnu i Hercegovinu u naprijed. Upitnik je jedan veoma ozbiljan dokument, nije to popunjavanje nekih anketa, ali to je u stvari jedna rengen snimka koju dobija Evropska unija o stanju ekonomije u unutrašnjim procesima. Jako je to naporan posao i stvarno je jako bitno da sve nadležne organe službe sarađuju na tome. Govoreći o obavezama prema MMF-u, predsjednik Republike Srpske rekao je da je vlada spremna da izvrši obaveze koje je preuzela kroz pismo namjere, te da ih ne bi ni preuzela da nije spremna da to učini. Svi treba da sjednemo i vidimo šta je problem, dodao je Dodik. Vidjeli smo da od usvajanja reformske agende i primijetili da politika i pristup, operativni pristup Evropske unije Bosni i Hercegovini nije više onako ciničan i arogantan i uslovljen, i to je bilo i ovo je najbolji mogući način da zajedno sa prepoznavamo pitanja, napadnemo ta pitanja i zajednički partnerski rješavamo. Ja sam potpuno uvjeren da će ne samo na ovom planu, želim ovdje da zahvalim predstavnicima Evropske unije, ali i na drugim pitanjima prestati politika uslovljavanja. Lajčak je izrazio očekivanje da će i privredna saradnja Republike Srpske i Slovačke biti proširena, a u prilog tome govori i posjeta Bosni i Hercegovini predstavnika 19 slovačkih firmi. Trenutno najveći investitori su sadašnji vlasnici banjalučkog Celexa investicijom vrijednom 23 miliona evra. Ministar inostranih poslova Slovačke danas je razgovarao i sa predsjednikom vlade Željkom Cvijanović te liderima partija u Srpskoj.